U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Poznato je, braći i sestre, svima nama da zemaljski sudovi i zemaljske sudije teške prestupnike, teške prekršioce državnih zakona, one koji su počinili teška krivična dela, kažnjavaju strogim sudom, izriču im robiju, tamnicu, 10, 20 ili više godina ili čitav život. Na taj način zemaljske sudije žele da čoveka poprave, da zlo koji širi oko sebe spreče, da spreče nered u državi, u društvu, dakle da poprave počinioca prekršaja, a ostalima da pokažu da će i oni biti takvom kaznom kažnjeni i da se uzdrže od takvih prestupa, da ne bi takvu kaznu zaslužili. Dakle, tamnovanje, svojevrsno izgnanstvo u pritvor jeste mera za popravku čoveka i poruka svima da ne čine takve prestupe. Tako je sa zemaljskim sudovima i zemaljskim sudijama. Tako je postupio i naš nebeski sudija, tvorac naš, Bog, kada je Adam u raju prestupio njegovu zapovest, njegov zakon. Zbog prestupa naših roditelja u raju i zbog toga što se nisu kajali, Gospod im je izrekao kaznu, tamnicu, izgnanje iz raja. To je bila kazna za naše roditelje u raju. Time je Gospod hteo da spreči greh da se ne zacari u večnosti. Time je Gospod hteo da izleči rak ranu, da Adama upozori da je on prestupnik zakona i da ga zatvori u tamnicu, a ta tamnica se zove, braćo i sestre, zemlja. Zemlja je tamnica Adamova. Zemlja je mesto izgnanja naših roditelja, mesto gdje je čovjek izagnan da izvrši svoju kaznu. Da bi shvatio da je narušio zakon Gospodnji, da bi shvatio da je njegov posao najosnovniji pokajanje i popravka. Čovjek je kroz greh umrtvio svoju dušu. Kroz greh je došla smrt duševna, a zatim i smrt telesna. Prvo je Adam dušom umro, a zatim je i telom umro, jer je plata za greh je smrt, a iza svakoga greha stoji đavo. Gospod naš, tvorac naš, nije mogao da gleda da njegovo djelo ruku njegovih, bogoliko biće čovjek, robuje grehu, smrti i đavolu. Njegova božanska ljubav je tražila od njega da čoveka izvede iz tamnice, da ga izvede na svetlost života, da mu ponovo daruje život večni. To izbavljenje iz tamnice, to ponovno oživljenje, vaskrsenje, nije mogao da da čovjek, prorok ili bilo koji drugi vrlinski čovjek, niti anđeo, niti herubim, niti serafim. Život večni je mogu da da ponovo čovjeku samo Bog. Zato je Bog sišao na zemlju, obukao svoje ljudsko telo, primio telo od preste Bogorodice i sve naše ljudsko, osim greha. Pokazao nam put kojim treba da idemo.
dao nam pravilo života, braću i sestre, a to je sveto evanđelje. Njegove evanđelske zapovesti, eto, to je svetlost života, to je svetlost nebeska kojim je Gospod obasjao čoveka u tamnici. To je pravilo našeg života, to su reči života koje je Gospod doneo sa neba. 3 godine je Gospod propovedao svoju božansku nauku. 3 godine je čoveka obasjavao svojom božanskom svetlošću, poukama i primjerom svojim, što je najvažnije, braćo i sestre, mnogim čudesima. Dobra je reč. Ali ako reč nije potvrđena primjerom, ostaje mrtva. Toga je Gospod i rečju i delom propovedao kako čovjek treba da živi da bi se dobio život večni, da bi bio u svetlosti života, a ne u tami greha. Da bi bio slobodan, a ne da robuje grehu, đavolu i smrti. Tako je Gospod pokazao i doneo lekove sa neba, da čovjek izleči dušu svoju. Tako je protiv gordosti doneo nebeski lek smirenja. Naučio ga da ne treba da se gordi. Kroz onu evanđelsku priču o mitaru i fariseju, on govori čovjeku: nemoj da se gordiš kao ovaj farisej. Nemoj druge da osuđuješ, jer si sam prepun greha. Smiri se kao mitar i vapi: Bože, milosti, budi meni grešnom. Čitavog života tako se Bog moli i zadobit ćeš evanđelsko smirenje i ono će ti doneti život večni. Eto, ako patiš od gneva, evo ti evanđelska krotost. Nemoj se gneviti na bližnje svoje. Ugledaj se na mene, koji neprijatelje svoje nisam spalio ognjem sa neba, nego sam pretrpeo i krst i pljuvanje i vređanja. Krstnu smrt tebe radi. Ugledaj si na mene, ne gnevi si na čoveka, jer je on delo ruku moju. Gneveći si na brata svoga, gneviš se na mene samoga. Zato protiv gneva uzmi evanđelsku krotost, ugledaj se na mene. Ako si srebroljubiv, ako strast srebroljublja ubija tvoju dušu i baca je u tamnicu greha, evo, ja sam ti kroz evanđelsku priču o nerazumnom bogatašu ukazao da trebaš da najpre tražiš carstvo nebesko i da će ti sve drugo dodati. Gle, bogataš se brinuo samo o tome šta će da jedi, da popije i kako će svoje bogatstvo da skupi u veće žitnice. Ali mu je došao Bog i rekao mu je: bezumniče, to što si skupio, čije će biti? Ovu noć uzet će anđeli dušu tvoju od tebe, a to što si skupio u žitnice, kome će pripasti? Tako nas Gospod, braćo i sestre, uči kako da se borimo protiv svojih strasti u sebi. Za svaku strast doneo nam je nebeski lek, evanđelsku vrlinu. Da se njome hranimo i da njome lečimo dušu svoju. Da njima, svetim tajnama i svetim vrlinama u crkvi Božjoj, očistimo dušu svoju i postanemo staništa Božja, staništa nebeskih vrlina. Da budemo deca Božja, da živimo u svetlosti Božjoj i da nasledimo život večni. Dakle, pre nego što je uništio telesnu smrt, Gospod je uništio našu duhovnu smrt kroz evanđelske vrline, davši čoveku banju ponovnog rođenja, a to je sveto krštenje, i dajući mu crkvi svojoj svete tajne i svete vrline kojima treba da živi u raju. Raj, to je crkva Božja, braćo i sestre, i ona obuhvata i zemaljsku i nebesku Srbiju, i nebesku crkvu. Članovi Hristove crkve smo i mi na zemlji, crkvi koja se bori, i onoj pobjedničkoj crkvi su članovi anđeli i svetitelji Božji koji su ušli u radost carstva nebeskoga. Ali šta ćemo, Gospode, sa telesnom smrću? Dao si nam život
duše, kroz evanđelske zapovesti, kroz sve te tajne i sve te vrline, ali mi vidimo da ljudi još uvijek umiru, još uvijek smrt, ta svejadica uzima naša tela. Šta ćemo sa telesnom smrću, Gospode? Gospod nam daje odgovor na to pitanje kroz današnju evanđelsku priču. Današnja evanđelska priča nam svedoči o jednom čudesnom vaskrsenju. Vaskrsenju tela, braćo i sestre. Žena neka iz Naina, udovica, imala je samo sina svoga jedinca. Umro je muž, a ona imala samo sina jedinca, oči svoje i ruke svoje i noge svoje. Ali Gospod i njega uze. Naredi smrti da proguta i njenoga sina, koji mnoge do tada. I po pravilu, kako svi to znamo, krenuše na pokojnika ukopaju sa povorkom. Povorku srete davalac života, Gospod Isus Hristos, izvor života. On ispred povorke života, ispred naroda koji ga je sledio i slušao njegove evanđelje, a ispred duhovnih mrtvaca, jedan telesni mrtvac koji se sprema da bude primljen u majku zemlju. Čudesan susret. Susreću se dve povorke. Povorka života i povorka smrti. Majka tužna, ucveljena, plače s jedincem sinom. Nema više radosti koje može da uteši i nema više reči koje može da je uteši. Ali Gospod prilazi, sažali se, dotače se odra, reče majici, ne plači, nosioci stadoše, a on zapovedi mrtvom momčetu. Momče, tebi govorim, ustani. Nezaprošćenje svih prisutnih, ustade mrtvac, sede nosilima i poče govoriti. Oni koji su vidjeli ovo preslavno čudo, zadiviše se i rekoše, veliki se prorok podiže u narodu našem i Bog pohodi narod svoj. Današnjom evanđelskom pričom nam Gospod poručuje, braću i sestre, da smrt telesna više nije strašna za čoveka. Ona je samo san. I Gospod je vladar i života i smrti. Kada Gospod bude naredio vaskrsnuće iz zemlje telesa naših umrlih predaka i sjedinit će se sa dušama svojim na reč Gospodnju. Kako je to moguće da vaskrsne mrtvo telo koje se u prah pretvorilo? Bogu je sve moguće, braću i sestre, i reč Božja je sve moguća. Zar Bog nije stvorio ljudsko telo iz praha zemaljskoga, rečju svojom? Kako mu je onda nemoguće da ona tela koja se ponovo vratila u prah, u zemlju, ponovo vaskrsne i sjedini sa dušom? On nam pokazuje da je to moguće upravo kroz današnju evanđelsku priču koja nam o tome svedoči. On je vaskresao i ćerku Jairovu, braću i sestre. On je vaskresao i Lazara četvorodnevnog, mrtvaca koji je već počeo da zaudara. On je iz samoga sebe vaskresao, braću i sestre, jer nad njim smrt nema vlasti. On je izvor života, on je davalac dobara, on je davalac života i smrt je pred njim nemoćna. Zbog toga, braću i sestre, nemojmo se plašiti telesne smrti. Bojimo se onoga što će doći posle smrti, a to je suda Božjega. Toga se strašimo, toga se bojimo. Bojimo se onih strašnih reči na sudu Hristovom. Ne poznajem vas. Idite od mene u oganj večni, pripravljen đavolima, satani i anđelima njegovim. Zato se potrudimo, braćo i sestre, da vršimo zapovesti Božije, da njima oživljavamo dušu svoju,
da njima lečimo dušu svoju. Gospod kaže, reči, telo ništa ne pomaže, reči moje duh su i život su. Reči moje, to znači zapovesti moje. Još Gospod kaže, ko jede telo moje i pije krv moju, ima život u sebi. Eto što još oživljava našu dušu. Još našu dušu oživljava pokajanje, braćo i sestre. Pokajanje i suze pokajanja. Sve to hrana naše duše i svim tim treba da se hrani naša duša. Dakle, svetim tajnama i svetim vrlinama. To je život naš, braćo i sestre. Ako neko ne nalazi snage da se bori sa strastima u sebi, neka se moli Bogu koji je bogat u milosti, Gospod će dati. Neka veruje da će Gospod dati, Gospod će dati. Gospod sam kaže, verujte u Boga. Sve što zaištete u molitvi svojoj, verujte da ćete primiti i bit će vam. Eto, verujemo da će nam Gospod dati svaku vrlinu, samo ako se mi trudimo, ako se Bogu molimo, ako uložimo napor da osvojimo vrline, braćo i sestre, jer osvojiti vrline nije laka stvar. Nije laka stvar pentrati se uz brdo. Lakše je silaziti iz brdo. Tako nije laka stvar osvojiti vrlinu, ali je lako pasti u greh. To je hodanje niz brdo. Toga se čuvajmo i uložimo napor da živimo evanđelski, da vršimo evanđelske zapovesti, da budemo duhovno živi. A kada Gospod bude došao drugi put da sudi živim mrtvima, onda će Gospod vaskrsnuti i naša telesa i dati nam život večni. A to je, braćo i sestre, radost neiskazana. Ono što oko ne vide i uho ne ču i um čoveku ne dođe, ono dariva Gospod onima koji ga ljube. Velika su to blaga, braćo i sestre. I sav ovaj naš trud, napor, krstonošenje, ništa je u odnosu na tu večnu radost. Radost koja ne prestaje. Radost u zajednici sa Bogom. Radost raja i Božjeg prisustva. Neka bi nam Gospod molitvama Svetog Justina Ćelijskog, Svetog Haritona Kosovskog i svih ugodnika iz roda naše podario snage da zaista budemo vršioci evanđelske zapovesti, da budemo duhovno živi, a po odlasku iz tela da budemo naslednici raja, uđemo u radost Gospodnju, da tamo slavimo jedinog čovjekoljubca Gospoda Isusa Hrista sa Ocem i Duhom Svetim. Amin, Bože daj. Amin. Neka vas Gospod sve.